Dobro veče, poštovani gledaoci. Počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu za sredu 9. decembar. Još 83 osobe u Pirotskom okrugu pozitivne su na COVID-19. To je poslednja informacija iz Zavoda za javno zdravlje Pirot. Preminula su još dva pacijenta u Pirotskoj opštoj bolnici od posledica infekcije. Kada govorimo o epidemiji virusa korona i školske uprave Niš kažu da je od marta kada je počela epidemija do danas u izolaciji na području Nišavskog, Topličkog i Pirotskog okruga bilo oko 3000 učenika i nastavnika. Osim pandemije COVID-19, tema hronike je i rad kompanije Tigar AD. Ona je nedavno dobila još jedno priznanje, a o daljim planovima i za rad i UPPR-u u rubrici Gost Hronike govori generalni direktor ove kompanije Vladimir Ilić. O svemu tome do 19 sati, ovo su vesti dana. Većnici Pirota dali saglasnost na predlog budžeta za narednu godinu. Prostorni plan grada Pirota predat Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Tigar AD dobitnik nagrade za razvoj preduzetništva u jugoistočnoj Evropi. 1, 2, 3, Indesit My Time i mi, Tehnomedija. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. 1, 2, 3, Indesit My Time i mi, Tehnomedija. Od 83 osobe kod kojih je virus korona potvrđen danas u Pirotskom okrugu, 44 je iz Pirota, 4 iz Dimitrovgrada, 16 osoba je iz Bele Palanke i 19 novobolelih je iz Babušnice, saopšteno je iz Zavoda za javno zdravlje Pirot. U opštoj bolnici Pirot od posledica virusa preminula su dva bolesnika. Na PCR analizu danas je poslato 55 uzoraka iz okruga. Svi oni kod kojih je potvrđen virus su u kućnoj ili bolničkoj izolaciji u zavisnosti od težine kliničke slike. U COVID ambulanti u Pirotu juče je obavljeno 450 pregleda, 160 prvih i 290 kontrolnih. Procenjuje se da je broj zaraženih 7 do 10 puta veći u odnosu na broj osoba kod kojih je virus potvrđen testiranjem. U opštoj bolnici Pirot leče se 82 pacijenta sa pneumonijom, 58 je iz Pirota, 10 iz Dimitrovgrada, od kojih su dva korisnika doma za starije, 9 iz Babušnice i 5 pacijenata sa pneumonijom je iz Bele Palanke. Prema podacima zavoda, u poslednjih 12 dana u opštoj bolnici Pirot je od posledice infekcije preminulo 20 pacijenata. Epidemiološka situacija u Pirotu i opštinama okruga procenjuje se kao vanredna sa tendencijom pogoršanja. Iz zavoda upozoravaju da je intenzitet prenošenja virusa izuzetno visok i da se u narednom periodu očekuje porast broja obolelih. Zato je apeluju potrebno da se poštuju sve mere prevencije. U Srbiji je danas COVID-19 potvrđen kod još 7804 od 22316 testiranih građana. U poslednja 24 sata preminule su 54 osobe od posledica virusa. Na bolničkom lečenju je 8489 pacijenata, od kojih je 319 na respiratorima. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić kaže da je zadovoljan realizacijom budžeta za 2020. godinu. Ostvarenje planiranih prihoda je oko 97%, navodi da se Pirot bliži idealnom ostvarenju budžeta. Na današnjoj sednici članovi gradskog veća dali su saglasnost, pored ostalog, na predlog odluke o budžetu grada za narednu godinu. Predloženi budžet za 2021. godinu iznosi 1.816 miliona dinara. On jeste planiran za 6% više u odnosu na budžet za 2020. godinu. To je možda prvi put malo ambiciozni, ali to je na osnovu ostvarenja budžeta iz 2020. godine.
i na osnovu toga što mislimo da će drugi deo godine biti zaista bolji nego prva polovina 2021. Novina u planiranju prihoda i rashoda u gradskoj kasi je to što je budžet za narednu godinu programski, a ne linijski kako je to bilo prethodnih godina. Nacrt budžeta dostupan je javnosti na zvaničnom sajtu grada. Vasić ističe da je transparentno prikazano planirano trošenje sredstava, da je budžet urađen veoma precizno sa jasnim obrazloženjima. Razlike između linijskog i programskog, ako mogu najkraće da objasnim, je u tome što je linijski budžet, kakav je ranije bio pre nekoliko godina, predstavljen odbornicima i što navedete stavke po linijama u budžetu i po pozicijama, a ovde te stavke sumirate u neke programe. Mi smo zajedno sa stalnom konferencijom gradova i opština definisali 17 programa. Važno je da ti programi imaju indikatore koje možete da pratite. Dakle, prikazali smo ga i po programima, i po projektima, i po namenama, i po korisnicima, i po ekonomskim klasifikacijama, po svim bitnim stavkama. Planirana su sredstva za nabavku punjača za elektromobile i značajne investicije, kaže Vasić. Negde preko 300 miliona dinara je za investiciju, računajući tu i deo koji smo izdvojili za urbanizam, dakle za plansko uređenje grada i izradu projektne dokumentacije, računajući negde oko 30 i više miliona dinara za redovno održavanje putne infrastrukture, za urgentno održavanje zatarske puteve, za asfaltiranje nekih ulica. I ono što je možda najznačajnije, čitav milion eura smo odvojili za početak izgradnje otvorenog plivačkog bazena, mada ćemo zemljane radove ugovoriti već ove godine, ali za sve ostale radove će biti javna nabavka početkom sledeće godine i vidjet ćemo kolika će biti ta javna nabavka. Na sednici gradskog veća data je saglasnost na odluku o određivanju pravaca državnih puteva kroz naseljena mesta na teritoriji Pirota, kako bi se utvrdilo u čijoj je nadležnosti održavanje ovih puteva. Usvojena je odluka o obrazovanju Saveta za bezbednost grada. Ovo telo ima za cilj unapređenje bezbednosti u različitim oblastima, aktivnostima, preventivnim delovanjem i kampanjama. Članovi veća usvojili su predloženi program rada Saveta za bezbednost saobraćaja za narednu godinu, kojim je predviđeno 8,5 miliona dinara za projekte. Polovina sredstava biće uložena za uređenje saobraćajne infrastrukture, a ostatak za preventivno-promotivne aktivnosti, unapređenje saobraćajnog vaspitanja i obrazovanja, izradu studija i istraživanja i za opremanje saobraćajne policije. Usvojen je i operativni plan mobilnog tima za socijalno uključivanje Roma i Romkinja, za što je predviđeno milion dinara. Polovina novca se izdvaja iz budžeta, a ostatak finansira stalna konferencija gradova i opština. Sredstva su namenjena za sređivanje stambenih objekata, nabavku školske opreme za oblast zdravstvene i socijalne zaštite. Konačnu reč o budžetu za narednu godinu daće odbornici Gradske skupštine na sednici koja će biti održana u petak u sali Doma kulture. Počinje u 10 sati, a direktan prenos i ove sednice je na našem programu. Inače, do kraja godine lokalni parlament zasedaće još jednom 28. decembra na Dan grada. Prostorni plan grada Pirota predat će Ministarstvu za građevinarstvo, saobraćaj i infrastrukturu. Prema rečima direktora javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta Slaviše Svilarova, očekuje se saglasnost ministarstva kako bi se ovaj krovni dokument grada potom našao pred odbornicima Gradske skupštine. Gradskoj upravi predat je plan, odnosno nacrt plana generalne regulacije Zavojskog jezera. Javni uvid u plan generalne regulacije biće posle zasedanja komisije. Naša je bila neka želja da kažem da se to usvoji na Gradskoj skupštini tamo 28. decembra za Dan grada. Vidjet ćemo da li će do tada jednostavno biti ta komisija održana i biti nam data ta saglasnost. Ako bude bila, znači bit će ona kako smo planirali, ako ne, naravno, prva naredna skupština kada bude u toku naredne godine, bit će to naravno usvojeno. Što se tiče nas, kažem, mi smo taj dokument u potpunosti izradili onako kako smo dinamički planirali, pored ovih uslova, kažem, je jedan broj naših radnika u jednom delu godine radio od kuće, tako da spremni smo naravno da eventualne korekcije koliko ih bude odmah otklonimo, ali mislim da je dokument dobro izanaliziran, dobro rađen, da su saslušeni svi i savjeti, i preporuke, i mišljenja, i mjesnih zajednica i drugih učesnika u samom tom procesu, da su ispoštovani uslovi javnih preduzeća i organizacija koje su dostavljali u toj proceduri i očekujem da nema ili nema većih zamjerki na taj plan, tako da jednostavno je lopta u Ministarstvu građevine i očekujemo da dobijemo tu saglasnost.
Kompanija Tigar AD ove godine obeležava 85 godina rada i postojanja. Biće nagrađeni najbolji radnici ove kompanije, a nagrade za predan rad ovoj fabrici stižu sa gotovo... Izvinjavamo se zbog malih tehničkih problema, program uživo, ali ponavljam najavu, dakle, kompanija Tigar AD ove godine obeležava 85 godina rada i postojanja. Biće nagrađeni najbolji radnici ove kompanije, a inače nagrade za predan rad ovoj fabrici stižu sa gotovo svih strana sveta. U Dubrovniku je održano nadmetanje firmi koje su se istakle u razvoju preduzetništva na području jugoistočne Evrope. Tigar AD je u konkurenciji od 300 firmi iz 9 zemalja dobio nagradu Stvaratelji stoleća. Pored ove značajne nagrade, nagradu Gentleman godine za izuzetan odnos prema zaposlenima i posvećenom radu dobio je direktor Tigar AD Vladimir Ilić. Opet sam verovatno prepoznat po mom odnosu i po ovome što sam učinio odnosu prema radnicima i ovome što sam učinio u Tigru. Veoma mi je drago i lično i zbog Tigra da je to primljeno i da je lepo primljeno u Srbiji, da je imalo odjeka i u medijima, jer je svaka reklama i reklama za Tigar i priznanje za Tigar. Pored toga dobili smo jednu, po meni, mnogo značajniju nagradu, taj međunarodni žiri, kao stvaratelje za stoleće. U konkurenciji tih 300 nominovanih ili 500 firmi, mi smo nagrađeni kao stvaratelje stoleća. Sad, zbog ove situacije, nismo bili u situaciji da nagradu preuzmemo u Dubrovniku gde je bila dodela. Dobili smo ovde na našu adresu i sa ponosom treba da istaknemo da smo i dobitnici te nagrade. Unapred pripremljeni plan reorganizacije Tigra AD predat je Privrednom sudu u Nišu. Očekuje se zakazivanje datuma za prvo ročište. Ovaj plan reorganizacije je privatizacionog karaktera, a posle njegovog usvajanja uslediće javni poziv za privatizaciju. Cilj je da do usvajanja UPPR-a fabrika dobro posluje, bez gubitka, kaže direktor Ilić. U toku je izrada UPPR-a za Tigar obezbeđenje u kome je zaposleno 90 radnika. Ilić se nada da će usvajanjem i ovog UPPR-a svi radnici i dalje biti angažovani. U prethodna dva meseca fabrika Tigar obuća ostvarila je 2,5 miliona prihoda iz izvoza. Tigrovi proizvodi su na svetskom tržištu. Sad neka novina da smo ušli u te neki viši segment i u kvalitetnije proizvode, tako da se već takmičimo sa najvećim proizvođačima u svetu kao što je Eagle, ne samo po kvantitetu, već i po kvalitetu. Neka strategija od kad sam ja došao u Tigar je bila zaštitna obuća, pre svega ova vatrogasna obuća i šumarska, tako da smo preko tog segmenta uspeli da razvijemo tržište i na neke nove kupce. Imali smo dobijen tender i imamo dobijen tender u Moldaviji, Ukrajina je neko novo tržište koje se otvara i dobijamo i tendere za vatrogasnu i vatrogasno-šumarsku obuću i u Turskoj. Turska je jedno ogromno tržište kao što je Ukrajina i vidim veliku perspektivu u tom segmentu. Najveći Tigrov kupac je Decathlon koji ima više od 1200 prodavnica širom sveta. Ovoj kompaniji Tigar AD prošle godine prodao je robu vrednu 4 miliona evra. O radu kompanije, ali i planovima za budućnost, Ilić za našu televiziju govori i u rubrici Gost Hronike. Sa njim je razgovarala koleginica Vanja Mijalkov. Poštovani gledaci, dobroveče, vreme je za gosta Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Moj gost danas je direktor kompanije Tigar AD Vladimir Ilić. Direktore, dobroveče i hvala vam što govorite za televiziju Pirot. Dobroveče vama i svim gledalcima televizije Pirot. Epidemiološka situacija u celom svetu nije stabilna, pogoršava se iz dana u dan, iz sata u sat. Takva je situacija i u celoj Srbiji, pa i u Pirotu. U fabrikama takođe ima zaraženih. Kakva je situacija što se tiče tih grade? Pa, nažalost, situacija je takva kakva jeste. Veoma su veliki problemi u funkcionisanju i samog državnog sistema, bolnica i samim tim što imamo taj broj zaraženih u Srbiji, nekako se to prelilo i na našu fabriku gde imamo određen broj zaraženih i još uvek nije ugrožena kompletna proizvodnja, prilagođavamo se brojkama iz dana u dan.
ono što se trudimo da virus ne cirkuliše u samim fabrikama i u tome još uvek uspevamo, ali neki određen broj naših radnika je van stroja, čekamo da se vrate kako bi se stabilizovala proizvodnja i uspešno nastavio rad fabrike. Na svu sreću nemamo smrtnih ishoda i nemamo težih kliničkih slika svih radnika, trudimo se da propratimo sve i da pomognemo našim radnicima ukoliko je to potrebno radi daljeg lečenja i svakih drugih vidova pomoći. A da li je u planu možda neka reorganizacija što se tiče upravo samog rada u fabrici ukoliko dođe do povećanja broja obolelih? Pa kao što znate, mi u našoj najvećoj fabrici, fabrici obuće, radimo u 3 smene. Moguće ako dođe do povećanja broja zaraženih da ćemo redukovati neke smene i krenuti sa radom u 2 smene. To zavisi, evo, krizna je situacija, zavisi od situacije. Od ponedeljka moguće je i redukovanje i pravljenje nekih planova shodno broju radnika koji su prisutni na poslu. Ono što je važno i o čemu smo svakako izveštavali jeste UPPR, bilo je odlaganje ročišta, sada je ovaj dokument predat sudu u Nišu. Šta možemo da očekujemo od ovog UPPR-a? Pa evo, mi sa nestrpljenjem nekim čekamo konačno razrešenje dugova koji su nastali u našem preduzeću pre 2012. godine. Radi se o ogromnim dugovanjima. Uz pomoć države, naše vlade, predsjednika i našeg truda da pokažemo da možemo da radimo i uspeli smo da formulišemo UPPR koji odgovara i nama i našim poveriocima. UPPR je privatizacionog karaktera, tu moramo da naglasimo, gdje će posle usvajanja UPPR-a biti javni poziv za privatizaciju Tigra ukoliko bude zainteresovani kupaca, mislim da i strateških partnera, vlada koordinira oko toga i nadam se da će situacija sa koronom da se poboljša i da ćemo kao i u prethodnom periodu pre korone imati zainteresovane kupce i strateške partnere. Država koordinira oko tog dela posla, ono što je na nama, da do usvajanja UPPR-a, ne znam tačno datum ročišta koji će biti, željno očekujemo taj prvi termin, radimo što bolje možemo u ovim uslovima i pobrinemo se da zabeležimo dobre rezultate u finansijskom smislu i redovnost isplata zarada. Ono što je, evo, vredno pomena, da zadnja 2 mjeseca, na primjer, u samoj fabrici obuće imamo 2,5 miliona evra izvoza, reč je o sezoni, tako da nije neobično ova cifra, ali opet gledano desetinama godina unazad nismo imali ovakav rezultat. Globalno gledajući privredu Srbije, mislim da je ovo jedan rezultat koji zavređuje dosta pažnje, interesantan je jer je postignut na tržišnim uslovima i u privredi i svjetskoj ekonomiji koja beleži znatan pad proizvodnje i plasmana i prodaje proizvoda, gdje smo naši najveći konkurenti, na primjer Kina je beležila pad izvoza nekih 30%, Francuska i Italija beleže preko 20% pada izvoza, a mi smo negdje tu što se tiče izvoza na istom nivou kao prošle godine, a sa 40 dana koji nismo radili u toku vanrednog stanja izazvanom epidemijom, imamo samo 11% manje prometa nego prošle godine. A što se tiče UPPR-a, Tigra obezbeđenje, tu se radi poseban UPPR, je li tako? Pa mi smo trenutno u fazi izrade, imamo saglasnost države, naravno da uradimo i UPPR za Tigar obezbeđenje, tu je najveći poverilac Poreska uprava, drugih većih dugovanja nemamo, ali time bi se sanirao i problem Tigar obezbeđenja i veoma je značajno da tih 90 radnika koji radi tu opet imaju neku izvesnu budućnost i da rešimo to pitanje dugovanja i ovog našeg entiteta koji posluje, da kažem, u sistemu Tigrade. Pre manje od mjesec dana odjeknula je vest Srbijom, a to je da Željko Rebrača počinje saradnju sa Tigrom AD, naime proizvodit ćete lopte za Akademiju Rebrača, evo da pomenemo i tu saradnju, kako je došlo do nje
i šta će ona podrazumevati u narednom periodu, verujemo da je na obostrano zadovoljstvo. Pa naravno, sve što radimo, radimo na obostrano zadovoljstvo i drago mi je da je ta vest imala takav odjek. Krećemo sa zajedničkom saradnjom, Željko Rebrača će u nekom smislu biti i njegova akademija i naš promoter. Svi znamo o kakvom se čoveku pre svega radi i sportskoj veličini, tako da nam je drago da će on promovisati pored naših sportskih rekvizita i sportskog programa koji se tiče lopti, promovisat će i naše terene koji su posljednje 2-3 godine postali izuzetno onako prepoznatljivi po svom kvalitetu, radi se o tartan podlogama gdje ćemo opet ući preko njega i sa njim u saradnju, verovatno i sa Mozartom koji donira terene širom Srbije, i opet će to biti onako jedna na obostrano zadovoljstvo saradnja, kao što smo opet obnovili saradnju sa Košarkaškim savezom Srbije, gdje ćemo ući u njihov, opet zajednička saradnja, u njihove šopove širom Srbije, u Roda marketima će se uskoro pojaviti i naša lopta, ponovo ulazimo i u taj segment proizvoda, gledamo da sve ono što može da ostvari neki profit vratimo na tržište, a to su izgleda i naše lopte koje imaju perspektivu, tartan podloge, ponovo vraćamo i naše lepkove u maloprodaje, eto, posle 85 obuća. Godina. O obuću ne pominjem zato što smo tu već prepoznati onako i u Srbiji i širom sveta, a ovo su neki proizvodi koje ponovo vraćamo na tržište i koji mogu da donesu neku novu dobit samom Tigru AD i celoj celini. Da li Vladimir Ilić ostaje na čelu Tigra AD i posle privatizacije? Pa sad je to neko onako drugo pitanje, neizvesan je datum privatizacije, čekamo taj period. Evo, kao što sam napomenuo, ušao sam u četvrtu godinu mandata, u avgustu mi ističe 4 godine rada, nadzorni odbor će da oceni šta sam ja to radio ove 4 godine, pa ćemo da vidimo za dalje. Da li ste vi za to da ostanete u Pirotu, kakvi su ljudi, saradnici? A evo, pričali smo o neformalnom delu, izuzetno sam primljen u Tigru, i ne u Tigru, u samom Pirotu, naravno i u Tigru, imam dobru komunikaciju i sa gradonačelnikom i sa svim ljudima u Tigru, mislim da je i obrnuto da su ljudi zadovoljni onim što ja ovdje radim, što postižemo svi zajedno, i šta da kažem, Pirot mi je drugi dom. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru, na ovom gostovanju u našoj medijskoj kući. Svakako nastavljamo da pratimo rad ove fabrike, ali i svih drugih oblasti koje su važne za sam razvoj privrede u Pirotu. Hvala i vam. Projekat oživljavanje sela Pakleštica nagrađen je na konkursu rekonstrukcija SBB fondacije. Među više od 510 predloga različitih ekoloških rešenja, ovaj projekat osvojio je drugu nagradu, odnosno električni trotinet. Konkurs je realizovan u sklopu ekološke kampanje Ne prljaj, nemaš izgovor. Jesenja sadnja voća ima i prednosti, ali i nedostatke. Koji poslovi su neophodni u voćnjacima u ovo doba godine? Voće se trenutno nalazi u fazi zimskog mirovanja. Ukoliko su sprovedene sve agrotehničke mere na vreme, voćari ne treba da brinu za svoje zasade, kažu u Poljoprivrednoj savetodavnoj stručnoj službi u Pirotu. Što mi uvek voćari, agronomi kažemo, znači to je kao ta preventiva koja bi trebala uvijek da se poštuje, faktički još pre zasnivanja zasada, da se biraju otpornije vrste i sorte, znači pri izboru položaja, to bi trebalo da bude u samom startu, odnosno voćnjaci koji su već posađeni, sve agrotehničke mere ukoliko su sprovedene, one podpomažu, znači, da voćke prođu fazu zimskog mirovanja, odnosno ukoliko su voćke malo više navodnjavane, ukoliko su malo više đubrene, tako da izazivaju malo jači porast mladara, odnosno otežanost drvenjavanja, to ne bi bilo dobro. Tako da to su te dve stavke. Jesenja sadnja voćaka ima niz prednosti, ali i nedostatke. Jer su to mlade sadnice i onda je duži period, znači gledajući ko je sada posadio tokom novembra ili ko sada sadi decembra, obzirom da su uslovi idealni,
ovaj jedan jedini nedostatak je su glodari, jer je dugi period i onda to bi voćari trebali da zaštite. Najbolji je metod, znači, da se ogradi ceo voćnjak, što je jako skupo, međutim mogu da se koriste ovaj mrežice oko svakog stabla pojedinačnog, metalne ili čak i plastične, znači koje i tekako imaju dejstva. Kada su spoljašnje temperature iznad 10 stepeni, moguće je sadnja i orezivanje voća. Jesenje, đubrenje i oranje su prioritet u ovom periodu, kaže Svetozarević. Nastava je u Srbiji ponovo odnedavno online zbog epidemiološke situacije. U učionicama su trenutno samo đaci od 1. do 4. razreda osnovne škole. Od početka epidemije do danas u izolaciji je bilo oko 3000 učenika i nastavnika iz Topličkog, Nišavskog i Pirotskog okruga. U školskoj upravi u Nišu kažu da dnevno bude prijavljeno po nekoliko učenika ili nastavnika inficiranih virusom korona. Na području ova tri okruga ima oko 60.000 učenika i oko 10.000 nastavnog osoblja i drugog školskog osoblja. Mi svakog dana dobijemo brojke koliko je učenika obolelo kao da su oni u školi. Recimo drugi ciklus u osnovnoj školi i ovaj škola od 1. do 4. razreda srednje škole i gimnazije. To je mi sasvim normalno. 1, 2, ni 1. 1, 2, ni 1. I to svaka 7., 8., 15. škola, zavisi kakav je dan. Tako da nije opasno. Međutim, gledajući grad i ovo što i tekako su neozbiljni ovaj, neki drugi, mogu da kažem da su u školi i tekako vodili računa i da je to jedan najvitalni deo sistema, mogu slobodno da zaključim. I vi kad pogledate i ove učenike koji su u prvom ciklusu, to su maleni đaci koji su sad prvi razred i od 1. do 4. oni vode računa, nose maske, jedni drugi opominjuju, to nije priča kobajagi, nego se to stvarno dešava. U sklopu projekta Znanjem do posla, koji se u Pirotu realizuje već 5 godina, na zahtev poslodavaca Job Info Centar organizuje obuke na radnom mestu. Javni poziv za zanimanje lični pratilac deteta, koji organizuje Udruženje građana osveženje u saradnji sa Udruženjem za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima, otvoren je do 15. decembra. Mogu da se prijave zainteresovani kandidati od 18 do 30 godina ili do 35 godina ukoliko pripadaju nekoj od ranjivih kategorija stanovništva. Prema rečima Mire Zlatković, Job Info Centra, bit će izabrano 5 polaznika obuke za ličnog pratioca deteta. Polaznici obuke će sticati teorijska i praktična znanja, a dobit će i novčanu naknadu za rad. Sa polaznicima obuke radit će licencirani lični pratioci dece iz Udruženja za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima i iz Udruženja Sunce iz Ivanjice. Obuka će trajati 3 meseca. Za više informacija zainteresovani mogu kontaktirati Udruženje građana osveženje. Očekuje se da uskoro bude raspisan javni poziv za obuke za zanimanja šivač i asfalter, kaže Mira Zlatkov, i dodaje da je više od 60% mladih posle završene obuke u prethodnom ciklusu projekta dobilo zaposlenje u kompanijama gde su ove obuke organizovane. Jedna vest iz sporta. Mladen Pantić iz košarkaškog kluba Pirot proglašen je za MVP-a 12. kola Košarkaške lige Srbije. Pantić je ostvario 29 poena, 7 skokova sa indeksom uspešnosti 35. U narednom kolu košarkaški klub Pirot igra u Aleksincu sa ekipom Napretka. A kompanija Lidl nastavlja akciju Mali zanat, velika strast. Potrošači i dalje mogu da kupe autentične proizvode zanatlija iz Srbije. Od sutra će na policama u Lidlu biti proizvodi iz južne i istočne Srbije. Lidl je kao društveno odgovorna kompanija odabrao više od 50 malih proizvođača čije je proizvode uvrstio u svoj asortiman. I pred sam kraj hronike, informacije o isključenjima na području koje pokriva elektrodistribucija Pirota, koja će biti sutra, dakle u vremenu od 8 do 11 sati, bez struje će povremeno biti potrošači u ulicama Ćirila i Metodija, Bogojavljenskoj, Koste Abraševića, Milivoja Manića i Srpskih vladara. Od 9 sati i 30 minuta do 13 sati i 30 minuta potrošači u vikend naselju Visočki put i naselju Provalija. Od 11 do 14 sati potrošači u ulici Knjaza Miloša, od 8 do 10 sati potrošači u Iskrovcima kod Dimitrovgrada, od 8 do 14 sati potrošači u Klisuri kod Bele Palanke, od 9.30 do 14 sati potrošači
u Štrbovcu kod Babušnice i od 9 do 13 sati i 30 minuta potrošači u Raljinu kod Babušnice. To je bila poslednja informacija u večerašnjem izdanju Hronike okruga na Dlanu. Budite odgovorni, poštujte mere prevencije. Prijatno večer.